Na današnjoj konstitutivnoj sednici Skupštine opštine Novi Kneževac izabrani su odbornici predsednik Skupštine opštine i predsednik opštine Novi Kneževac. U novom sazivu našao se 31 odbornik. Na osnovu rezultata izbora održanim 21. juna odobren je mandat za 18 odbornika iz redova Srpske napredne stranke, 10 odbornika iz Saveza vojvođanskih Mađara i 3 odbornika iz Socijalističke partije Srbije. Novi saziv Skupštine opštine za predsednika Skupštine opštine ponovo je izabrao Nandora Ujheljija iz Saveza vojvođanskih Mađara, dok se na čelu opštine Novi Kneževac ponovo našao dr. Radovan Uverić iz Srpske napredne stranke. Danas je izabrana nova Skupština opštine Novi Kneževac na osnovu rezultata iz izbora 2020. godine. Srpska napredna stranka je na lokalnim izborima u opštini Novi Kneževac osvojila 18 mandata, više od 3000 glasova. Osvojili smo, to je najbolji rezultat ikad postignut jedne stranke u opštini Novi Kneževac. Zahvalio bih se svim građanima opštine Novi Kneževac, posebno građanima koji su poklonili poverenje Srpskoj naprednoj stranci. Ja kao ponovo izabrani predsednik, odbornici Srpske napredne stranke koji su ušli u lokalni parlament i svi članovi Srpske napredne stranke koji su uključeni u rad lokalne samouprave će se truditi na sve moguće načine da i dalje zastupaju interese svih građana Novog Kneževca i da svojim radom doprinesu napretkom opštine Novi Kneževac. Svoju politiku koju smo imali prethodne 4 godine nećemo menjati, trudit ćemo se da maksimalno razvijamo i ujednačeno razvijamo sva mesta opštine Novi Kneževac. Dokazali smo da može da se promeni praksa ove opštine koja je bila u prethodnim godinama da se razvijaju samo pojedina mesta. Prethodnih 4 godine ulagali smo u svih 9 naselja opštine Novi Kneževac i to će se nastaviti i dalje. Kažem, još jednom bih se zahvalio svim građanima opštine Novi Kneževac, kažem, posebno se zahvaljujem glasačima Srpske napredne stranke na poklonjenom poverenju i ostvarenom istorijskom rezultatu Srpske napredne stranke u našoj opštini, naravno i u cijeloj Srbiji, gde je Srpska napredna stranka postigla fantastičan rezultat. Nakon održanih lokalnih izbora 21. juna ove godine, održali smo konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Novi Kneževac. Ja sam u svom obraćanju istakao da je u našoj opštini izlaznost bila izuzetno visoka, iznad 62%, što znači da ovaj dom, odnosno Skupština opštine Novi Kneževac, ima veliku podršku, odnosno legitimitet građana naše opštine. Puno toga ima iza nas što se tiče ostvarenih projekata, ali isto tako i u narednom periodu će ovaj dom, odnosno Skupština, imati izuzetno puno posla, puno zadataka. Drago mi je što imamo predstavnike ili što ćemo imati predstavnike i na republičkom i na pokrajinskom nivou i svi mi zajedno moramo da obrazujemo jedan izuzetno dobar tim kako bi unapredili uslove života u našoj opštini. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg kolebanja naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 179 cm, dok izmjerena temperatura vode iznosi 25,2 stepena Celzijusa. Za subotu meteorolozi najavljuju sunčano, vedro i toplo vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 17 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 33. Duvaće vetar jačine do 6 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Svim hroničnim bolesnicima savjetuje se izvestan oprez usled očekivane biometeorološke situacije, a naročito izražene tegobe mogu imati osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima. Kod meteoropata moguća je nervoza i pospanost. U najtoplijem delu dana neophodna je dodatna zaštita od UV zračenja.